Slanje ovakvih signala kojim se komplikuju odnosi u BiH uopšte nije politički mudro, ni tidi u prilog razvijanju boljih odnose kako unutar zemlje, tako i regiona, već samo dodatno komplikuju odnose unutar BiH i takve poruke su anti antidejtonske, rekao je poslanik SDS-a u predstavničkom domu parlamenta BiH, Borislav Bojić. Hrzovina je moguća kao dejtonska tvorevina, dakle sa njenim elementima, to je Republika Srpska i Federacija Bosne i Hrzovine i tri konstitucijna naroda. Kako god je određena vrsta poruka ovaj, osuđivano strane Izetbegovića, tako je antidejtonsko djelovanje bilo kakav vrsta poziv o po ukidanju naziva iz Republike Srpske, što je zaista ovaj, primjerano i on je svjestan činjen se da to nikada neće proći kada je pitanje Srpski narod i Republika Srpska, no njemu je neokodno da osnaži svoju poziciju u svojoj političkoj partiji, a time naravno da dodatno ojača i poziciju Nivora jer sada će uslijediti pozivi na samostalnost Republike Srpske. Poslanik SNSD u Narodnoj skupštini Republike Srpske Drago Kalabić smatra da Bakir Zbjegović na ovaj način pokušava da ostvari ratne ciljeve svoga oca. Jasno je da on i poslije toliko godina ne odustaje od svojih namjera, ali ono što je najviše zabrinjavajuće jeste ko će sve podržati takve namjere, kaže Kalabić. Ono što mene interesuje jeste odgovor Srba. E to je toliko teško pitanje da, da, da ne dolazi obzir da taj odgovor ne bude jedinstven. Ukoliko jedni ostanu sa Bakirom, kao što je to sada savjet za promjene, a drugi pokušavaju iz Luke dati odgovor, onda je to neka vrsta podjele. Ako ćemo se oko, oko te vrste zahtjeva iz Begovića dijeliti, onda mi imamo težak unutrašnji problem s kojim se moramo pozabaviti. Znači, ako, ako išta drugo ovo zaslužuje potpuno jedinstven odgovor Republike Srpske i Srpskih političkih partija. Naziv Republika Srpska je ustavna kategorija. Podnošenje takve apelacije iz Edbegovića je isključivo politikanstvo i uvjeren sam da ovaj put Ustavni sud BiH bez obzira na njegov sastav i sve ostalo ne može usvojiti takvu apelaciju, prokomentarisao je poslanik ndp u predstavničkom domu parlamenta BiH, Momčar Novaković. Cilj u stvari iz Izetbegovića nije promjena naziva Republike Srpske jer on zna da to ne može uraditi. Njegov je cilj e, da probleme u federaciji prebaci u Republiku Srpsku. Njegov je cilj da problem unutar SDA koji ne može riješiti kao predsjednik stranke prebaci u Republiku Srpsku i da na taj način u stvari e, e, Dovede Bosnu i Hercegovinu do još jednog apsurda, a to je da se stalno bavimo unutrašnjim problemima dok nam ljudi iz ove zemlje, nažalost, odlaze nepovratno. Reagujući na pisanje medije da Izetbegović sprema novu apelaciju u Ustavnom sudu BiH u vezi sa zakonom o danu Republike Srpske i promjenama naziva Republika Srpska u Republika Srba, Bošnjaka i Hrvata, podpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nenad Stevandić, kaže da je to Izetbegovićev cilj dok god ima oni koji mu čuvaju leđa. Funkcioneri Saveza za promjene juče su bili kod njega i ponovo su izrazili svoju poniznost, dali mu novu snagu i motiv da se definiše kao vođa Bošnjaka, a on se definiše isključivo napadajući Republiku Srpsku i težeći njenom uništenju. Stevandić je naglasio da je Izetbegović više puta izjavljivao i da je našao model Srba koji će podržati njegove projekte i da su to ljudi iz Savjeza za promjene. On je dodao da je jedinstvo Srba moguće kada na nivou BiH budu predstavnici Republike Srpske koji će biti odgovorni i predstavljati Srpsku, a ne svoje partije i koji će biti lojalni Srpskoj, a ne Izetbegoviću.